Kristijan Golubović je zajedno sa Emilom Kamenovim uhapšen je danas ispred velelepne vile u Šimanovcima nakon što su obojica fizički nasrnuli na Uroša Ćertića. Njih su nakon diskvalifikacije iz zadruge sačekali pripadnici policije, odakle su ih direktno odvezli u stanicu kako bi dali izjave. Kristijan i Emil su dovedeni na razgovor u policijsku stanicu u Pećinci. Oni će biti zadrženi određeno vreme kako bi bili saslušani o ovom napadu. Za sada zvanično nisu uhapšeni, rekao je izvor, pa dodao. Čeka se informacije u koje medicinskoj ustanovi je zbrinut Uroš Ćertić i koji je stepen povreda. Nakon toga će se tužilac izjasniti o kvalifikaciji dela, rekao je dobro obavešteni izvor.